Od juče pa do 20. februara u 22 sata otvoren je javni poziv za prijavljivanje kandidata za popisivače na predstojećem probnom popisu stanovništva, domaćinstava i stanova, koji će biti obavljen tokom aprila. Prijava se podnosi elektronski preko službenog sajta Republičkog zavoda za statistiku, a bit će otvorena dok se ne prijavi unapred određen broj kandidata za svaku opštinu. Izabranih 85 popisivača, angažovanih za terensko prikupljanje podataka od vrata do vrata, tokom marta imaće i petodnevnu obuku. Kandidati moraju biti punoletni državljani Srbije, bez stalnog ili privremenog posla u periodu popisa od 18. marta do 30. aprila, sa najmanje srednjom školom u četvorogodišnjem trajanju i sa dokumentom da protiv njih nije pokrenuta istraga ili podignuta optužnica.